Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova prihvatili su odluku o rebalansu budžeta za ovu godinu, a Miodrag Teodorović, načelnik odeljenja za financije, je odgovarajući na primedbe opozicije rekao da su razlozi rebalansa u likvidaciji Direkcije za izgradnju i dodao objašnjenje za neke budžetske klasifikacije. Što se tiče primedbe da je u rashodima za nevladine organizacije izdvojen 223 miliona, i 608 hiljada. Samo da kažemo da je ovdje zbirna jedna na trećem nivou ekonomske klasifikacije iznos gdje se sumirani izdvajanja za sport, udruženja, verske organizacije i kulturu i Crveni krst. Usvojena je odluka o budžetu za 2017. ukupnog obima 2 milijarde 752 miliona 993 hiljade dinara, a odgovarajući na primjedbe opozicije, Đorđe Radinović, predsjednik opštine, je naglasio da je budžet realno napravljen, da je razvojni i da predviđa preko milijardu dinara za investicije. Ako mu uzmemo u obzir da je ove godine ostvareno blizu 2 milijarde i 300 miliona, znači da je to koliko procenata podignut. I ako uzmemo u obzir da je ova opštinska uprava, ova vlast, sačuvala 230 miliona dinara, odnosno oročila do 1. aprila kod Komercijalne banke, baš iz razloga da ova godina bude veoma razvojna za opštinu Stara Pazova i veoma investiciona. Oko 40% budžeta predviđeno je za saobraćajnu infrastrukturu, izgradnju sportskih hala u Staroj Novoj Pazovi, za projekte zamene azbestnih vodovodnih cevi, a planirana je adaptacija zgrade opštine i skupštinske sale. Staropazovačka opština će imati podršku pokrajinskih i republičkih organa koja će biti veća posle sticanja statusa grada, a u razvoju govore podaci da je 2012. bilo zaposleno 10.000, a sada je u radnom odnosu više od 17.000 stanovnika Staropazovačke opštine. Predsednik Radinović je najavio ugovor sa partnerom iz Nemačke na bazi javnog-privatnog partnerstva za izgradnju regionalne kanalizacije u čitavoj opštini i nagovestio mogućnost rešavanja prevoza putnika ka Zemunu i Beogradu. Na primedbe da je malo novca izdvojeno za Novu Pazovu, odgovorio je. Dok sam ja predsjednik opštine i dok ne završi moj mandat, ova Nova Pazova će imati mnogo više investicija i već je imala nego što je imala dok su bili predsjednici ili ozbiljni rukovodioci iz Nove Pazove. Skupština je usvojila programe poslovanja javnih preduzeća, izmene i dopune plana generalne regulacije Banovaca, izmene i dopune odluke o lokalnim administrativnim taksama, a zeleno svetlo skupštinske većine dobio je kadrovski plan organa opštine za iduću godinu.